Vidimo našu Milu, gdje je i šta radi. Projekat Uči i igra je u toku, a o dosadašnjim rezultatima i budućim planovima saznaćemo od naše Mile. Tako je, Jelena. Udruženje Roditelji su za djecu pokrenuli projekat Uči i igraj, a o tome ćemo više razgovarati sa Tanjom Mašanin, koordinatorkom projekta Uči i igraj. Tanja, dobro jutro i hvala vam što govorite za e-televiziju. Dobro jutro i vama i hvala vam na pozivu. Evo za početak našeg razgovora recite nam koji vremenski period i koje gradove obuhvata projekat Uči i igraj. Tako je, kao što ste rekli, Udruženje Roditelji sprovodi projekat Uči i igra, iste mogućnosti obrazovanja i sporta za svu djecu, treću godinu za redom, za razliku od prethodnih godina kada su sve aktivnosti bile fokusirane na Podgoricu, odnosno druge godine u Nikšić, ove godine smo odlučili da proširimo aktivnosti i broj djece, tako da smo uključili ukupno 12 opština u Crnoj Gori i to su mahom opštine sa sjevera, tako da nadam se da neću nekog zaboraviti, ali potrudili smo se da uključimo djecu iz Kolašina, Mojkovca, Bijelog polja, Berana, Plava, Rožaja, Žabljaka, zatim Danilovgrada, Nikšića, Zete, tako da djeca u svim tim opštinama imaju mogućnost da besplatno treniraju fudbal i učestvuju u radionicama, eto kojima ćemo u nastavku više govoriti, a projekat traje sve do kraja maja, znači završavamo te dvije glavne aktivnosti, a onda ćemo početkom juna imati i završni događaj, odnosno fudbalski kup na kom će sva djeca koja su učestvovala u treninzima fudbala imati priliku da se takmičali, druže i socijalizuju. Koje su glavne aktivnosti koje sprovodite u okviru projekta? Glavne aktivnosti koje sam pomenula jesu besplatni treninzi fudbala i oni obuhvataju u okviru fudbalskih klubova djecu uzrasta odnosno drugog i trećeg razreda, to je mlađa grupa, i četvrtog i petog razreda, odnosno tu stariju grupu. Oni evo već cijeli februar rade i radit će tri naredna mjeseca. Obuhvataju sve one aktivnosti koje su bitne kako bi se usvojile te neke osnovne vještine, a tiču se prije svega nekako i koordinacije, generalno sporta, onda naravno i fudbala jer nam je to glavna aktivnost. A sa druge strane imamo besplatne radionice čitanja i pisanja za djecu također uzrasta od 7 do 10 godina koji iz bilo kog razloga nisu savladale ili imaju poteškoće da savladaju te neke osnovne vještine čitanja i pisanja. Tako da nastavnici, odnosno koordinatori u školama zajedno sa volonterima pružaju podršku ovim mališanima da se osnaže i da eto osnove opismenjavanja savladaju. Recite nam kakav napredak želite da postignete na kraju projekta Uči i igraj? Ono što su nekako rezultati prethodna dva projekta koji su nam zaista dali, da kažem, vjetar u leđa i prosto nas ohrabrili da ove godine idemo i sa većim brojem djece i sa mnogo širim aktivnostima, jesu ti rezultati koji smo imali na kraju, a to je da je ukupno 700 djece unaprijedilo čitačke i pisačke vještine, odnosno sposobnosti, i da je 1500 djece učestvovalo u aktivnostima fudbala, da su nekako unaprijedili, odnosno stekli te neke osnovne vještine koje se tiču tog sporta koji je, kako kažu, nekako glavni i najposjećeniji, ali sa druge strane i one rezultate koje ne možemo mjeriti, odnosno tako brojkama prikazati, a to je uticaj na socijalizaciju, integraciju, nekako smanjenje nejednakosti među djecom. Na koji način se mjerite uticaj sportskih programa na obrazovanje i socijalnu integraciju? Ono nekako što je glavna poruka projekta, to su iste mogućnosti obrazovanja i sporta za svu djecu, i to je nekako ono što je težnja opšte našeg socijalnog servisa Učionica Udruženica godinama na čemu radimo, jer nekako sport jeste jedna od glavnih alatki koja nam prosto pomaže u tom procesu socijalizacije, jer ako posmatramo školu, najviše osnovnoškolsko obrazovanje, postoje neminovno velike razlike među djecom i u materijalnom statusu, mogućnostima, a onda samim tim nekako i odabiru odjeće i obuće, zatim one razlike koje su neminovne, vjerske, etničke, nacionalne, i nekako zaista nam fudbal služi, sport i generalno ovakve aktivnosti kao alatka da nekako te nejednakosti, odnosno razlike, umanjimo i da djeca zaista na terenu budu samo drugari, vršnjaci. U tome nam zaista pomaže i Fudbalski savez Crne Gore, koji su partneri i prethodne i ove godine bili na projektu, budući da imamo saradnju sa velikim brojem fudbalskih klubova na teritoriji eto skoro cijele Crne Gore, tako da se trudimo da zajedno pokažemo, odnosno pošaljemo ovu poruku važnosti dostupnosti fudbala, odnosno generalno sporta za svu djecu. Evo, na koji način udruženje zapravo promoviše timski duh i saradnju kroz sportske aktivnosti?
Generalno, udruženje roditelji se trudi da ajde kažemo, umanjuju ove nejednakosti među djecom. Ako govorimo konkretno o projektu, onda možemo govoriti kroz ovaj završni događaj gdje, iako će biti skoro 400 djece koja će se cijelog dana takmičiti i organizovati te utakmice, nekako uvijek se trudimo da šaljamo tu poruku koliko nam je u stvari socijalizacija i drugarstvo važno. Nije nam opšte cilj ko će pobijediti, niti na bilo koji način da, ajde kažem, pobjednike istaknemo, odnosno u tom smislu takmičarskog duha razvijamo, već upravo nekako solidarnost i ove neke druge vrijednosti. To se trudimo i kroz sve ostale aktivnosti, tako da promovišemo ono što je definitivno jednakost. Evo, za kraj našeg razgovora, recite nam koja je zapravo poruka koju želite vi da prenesete kroz projekat Uči i igraj? Poruka koju sam nekako i prethodno govorila, koja nam je jako bitna, jesu iste mogućnosti i obrazovanja i sporta. Jer ako govorimo o obrazovanju, iako je to osnovnoškolsko obrazovanje nekako besplatno i najzgled dostupno svoj djeci, postoje brojne one druge stvari koje se nekako trebaju ispuniti, a to je prevoz za djecu iz ugroženih porodica koji bi bio neophodan da pohađaju časove, zatim nedostupnost tih nekako van nastavnih aktivnosti, jer se kao što znate i sami sve školice sporta, odnosno sve ostale kreativne školice naplaćuju. Onda se postavlja pitanje koliko je to u stvari dostupno svoj djeci i da li možda među nekoj djeci koja je nedostupno leže brojne talenti. Sigurna sam da leže i nekako ovaj naš projekat je prilika da i ta djeca imaju mogućnost da učestvuju, ali ne samo i oni, nego i njihovi drugari, da vidimo šta je to što se njima sviđa, osim unapređenja tih nekih osnovnih vještina, možda otkrijemo i neki talenat i možda bude neki poznati sportista među nekim od naših polaznika projekta. Tanja, hvala vam još jednom na razgovoru i zaista želimo vam puno sreće i uspjeha u projektu. Hvala i vama. Dragi gledaoci, to bi bilo sve od mene za danas. Mi se ponovo vidimo u ponedjeljak, a do tada želim vam srećan vikend. Hvala.